Drugu godinu za redom Vrnjačka banja je mesto održavanja regionalnog takmičenja i saobraćaja Pažljivkova smotra. Ovo nadmetanje upoznavanju saobraćaja namenjeno je i prilagođeno deci predškolskog i školskog uzrasta, učenicima prvog i drugog razreda. Ovo je peta od 12 smotri koje Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije organizuje tokom godine. U Vrnjačkoj banji nastupe ekipe pored domaćina Vrnjačke banje, bit će nam ekipe tu iz Čičevca, iz Varvarina, iz Čačka, svakako tu su ekipe iz Novog Pazara i očekujemo da u narednom, da kažem, 2-3 sata preškolci prođu tu jednu smotru gde će, da kažem, pokazati određeno znanje na osnovu igara koje smo im pripremili za njihov uzrast. Potreba da se najranjiviji članovi društva, deca školskog uzrasta, obrazuju u upoznavanju saobraćaja, podstakla je Agenciju za bezbednost saobraćaja da 2011. godine osmisli Pažljivkovu smotru. U grupi, kroz igru, oko 200 mališana u bioskopu će najpre učiti i dopunjavati već postojeće znanje od predavača i animatora, ali i od svojih vršnjaka. Cilj nam jeste da deca koja najmanje znaju dostignu prag taj znanja da budu sutra bezbedni učesnici u saobraćaju. Pobednici današnje smotre su predškolci iz Ivanjice, učenici prvog razreda iz Lučana i učenici drugog razreda iz Vrnjačke banje. Kao i na opštinskom takmičenju organizovanom u osnovnoj školi Popinski borci, za mališane su pripremljene prikladne nagrade. Na ovom, da kažem, trećem nivou smotre, to su neke društvene igre koje asociraju i koje su vezane na temu saobraćaja, ali svakako na sljedećem nivou koja bude republički će biti značajno veće nagrade i cilj nam je da postepeno deca dobiju i osvajaju određene nagrade i da se postepeno raduju svojim pobedama. Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije i Savet za bezbednost saobraćaja opštine Vrnjačka banja godinama unazad imaju odličnu saradnju, kaže predsjednik saveta Dragan Govedarica. Osim Pažljivkove smotre, učestvuju i u edukaciji biciklista, motorista i u predavanjima za maturante, ne pijan za volan. Pobednici današnjeg nadmetanja obezbedili su prolaz na republičko takmičenje koje će se kao i prethodne godine održati u Vrnjačkoj banji.